Povećanje akciza opteretit će budžet građana, ali i privrede. Posljedice će se najbolje vidjeti narednih dana kada povećanje cijena goriva lančano povuče skok cijena ostalih roba i usluga u BiH. Jasan je ministar Šarović. Naš koncept je da se autoputevi ne grade samo kreditima. To ne radi ni jedna zemlja u okruženju, ni Srbija ne gradi autoputeve i ceste kreditnim zaduženjima, već značajan dio infrastrukture radi kroz koncesije. Šarović ističe, za koncesije nisu samo oni koji su za kredite. Zato što tu nema mog asfalta, nema mog betona, nema moje provizije, koncesija toga nema, jer onaj ko dobije koncesiju, on će gledati da to uradi najbrže, najkvalitetnije, jer će on to da koristi. A ako ide se preko kredita, onda su to tenderi namješteni. Obično tu je krađa na materijalu i to je Eldorado za prevare. Šarović ističe da akcize nisu bile direktno predviđene reformskom agendom i podsjeća da su do prije godinu dana predsjednik i premijer Srpske Milorad Dodik i Željka Cvijanović govorili da im ne trebaju MMF i akcize, pokušavajući, kako ističe, da tu priču svale na SDS. Vjerujući da smo mi se stvarno obavezali i da ćemo taj zadatak ispuniti, i onda bi se na osnovu toga stvorila politička platforma da smo mi povećali akcize, ali da će novac trošiti aktuelna vlada, i mislim da bi to bila najpovoljnija opcija za aktuelnu vlast u Republici Srpskoj. No, obrt se desio kada smo mi jasno pokazali da ne pripadamo tu i da na nas ne mogu računati. Onda su oni nakon toga zdušno podržavali povećanje akciza, jer moraju se kreditno zadužiti da bi mogli da razvijaju infrastrukturu. I s druge strane, budžetu je prijeko potreban novac MMF-a radi krpljenja budžetskih rupa. Šarović ističe da su u njegovom fokusu rada dobri odnosi i saradnja sa Srbijom, Hrvatskom, Kinom, Rusijom, Turskom i Evropskom unijom. A na pitanje da li je zadovoljan radom Savjeta ministara, odgovara. Ja sam zadovoljan ukoliko je moj rezultat rada značajno uticao na, rekao bi, percepciju uopšte Savjeta ministara, i želio bi zaista tako da bude. Moj princip rada je da maksimum od sebe, da ne prespavam to vrijeme i džaba primam dobru platu u Savjetu ministara. Savez za promjene razmišlja o proširenju, otkriva Šarović. Ja mislim da treba razgovarati sa DNS-om. Evo, da budem potpuno jasan, otvoren, sa Pavićem, da razgovaramo i da vidimo da li on može da bude sa nama. Savez za promjene do kraja godine neće objaviti kandidata za naredne izbore. Šarović ističe da je sva filozofija da se izabere ona ličnost koja ima pobjednički duh. Ukoliko bi ta zajednička procjena bila da sam ja jedan od tih kandidata, naravno da bi bio dio tog tima. Bosna i Hercegovina nema dovoljan priliv stranih investicija, kaže Šarović. Ministar je u emisiji Puls BN televizije rekao da BiH nije konkurentna, nije ni stabilna, i kod političara u BiH nema ozbiljnih tema koje privlače investitore. Ovakvom politikom u zemlji ta slika neće se popraviti još dugo, istakao je ministar Šarović.